mi kao vlada mogli bi reći, evo, svaku kilu hljeba ili veknu hljeba, znači, sufinansiramo sa pola marki. Mi bi tad mogli očekivati da bi hljeb bio jeftiniji, znači, pola marki i dostupniji stanovništvo. Naravno, siromašno sloje. Znači, moram napomenuti da mi skupljamo javni prihode od svih građana, i siromašnih, i bogatih, i srednje bogatih, i tako dalje. I mi bismo, sufinansirajući hljeb, znači, omogućili bogatim da kupaju još jeftinije hljeb. A to nema potrebe. Mi ne želimo graditi tako društvo. To nije socijalna jednakost. Mi ubiremo porez od svih preko hljeba koji je cijena ta koja je tržišna i na drugoj strani potpomažemo socijalne kategorije.